Ukupna sredstva planirana prijedlogom budžeta kantona za narednu godinu iz oblasti poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva iznose 30 654 000 maraka. Od toga su oko 24 miliona namjenska sredstva. Komisija za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i zaštitu okoliša Skupštine Tuzlanskog kantona pozitivno se izjasnila o prijedlogu budžeta u dijelu koji obuhvata nadležnost ove komisije. Komisija je zauzela stav da podržava ovakav prijedlog budžeta gdje se povećava budžet za poljoprivredu i ruralni razvoj za nekih 400 hiljada km. Također u diskusiji se smatra da su to nedostatna sredstva, ali će komisija zajedno sa resornim ministarstvom raditi na tome da u budućem periodu kada se bude kreirao okvirni budžet Tuzlanskog kantona, odnosno trogodišnji okvirni budžet, insistira da se planira mnogo veći dio sredstava nego što je ovih trenutnih 4,5 miliona. Na sjednici su prihvaćene izmjene i dopune prostornog plana za područje Tuzlanskog kantona za period 2005. 2025. godina.